Izdavačka kuća Dereta objavila je nedavno u okviru edicije Dereta vam predstavlja roman portugalskog pisca Francisca José Viegasa Daleko od Manausa. Centralna figura romana Daleko od Manausa je inspektor Jaime Ramos, junak koji je podjednako udaljen od klišeja ekscentričnog detektiva koji često viđamo u okviru kriminalističkog žanra, bilo da su u pitanju knjige ili filmovi, a opet s druge strane junak je dovoljno autentičan da ponese radnju ne samo ovog romana, već prethodnih Viegasovih dela i mnogih priča. On je skeptik, pesimista, ljubitelj fudbala, hedonista, koji se ne libi da pređe veoma dalek put kako bi došao do omiljenih cigareta ili hrane koju voli. Čita knjige isključivo zimi, a u knjizi Daleko od Manausa on istražuje na izgled sasvim običan slučaj ubistva. Telo nepoznatog muškarca pronađeno je u bezličnom stanu u predgrađu Porta. Bez bilo kakvih tragova ili ličnih predmeta, Ramos je ubeđen da posjeduje telo koje niko neće. Međutim, kada ga poseti poznanik iz mladosti, inspektor shvata da žrtva na račun posjeduje ogromne svote novca, da ima sestru koja je bila u okviru terorističke organizacije, potom nestala i da ima vanbračnog sina, što komplikuje dodatno slučaj koji istražuje. Istraga Ramosa vodi kroz Portugal, udaljene krajeve Brazila i sećanja na krvavi rat u Angoli. Taj prostorno-vremenski trougao predstavlja scenografiju po kojoj se kreće mnoštvo usamljenih i nestalih osoba, čije će živote Ramos morati da rekonstruiše uz pomoć sopstvene mašte. Roman je prevela s portugalskog Vesna Stamenković, a objavljen je u okviru projekta Netolerancije u saradnji sa programom Kreativna Evropa.